Veliki pozdrav, dragi gledalci iz Zvezda TV-a. Slikom se nalazimo u Borči, gde u okviru 27. kola Kadetske lige Srbije igraju domaći Ole i Crvena Zvezda. Što se tiče današnjih mečeva, dakle, odigrani su gotovo svi, tako da je rezultat na utakmicama između Spartaka i Čukaričkog 0-1, Vojvodina Radnički iz Kragujevca 2-0, Brodarac Jagodina 2-1, Radnički iz Niša Partizan 0-3 i Kiker Teleoptik 1-2. Ole Crvena Zvezda, meč startuje za koji minut. Dakle, što se tiče samog meča, glavni arbitar jeste Danilo Jerinić, njegov prvi pomoćnik Jovan Jovčić, drugi Marko Hrutka, delegat meča Jovan Borović. Što se tiče sastava jedne i druge ekipe, za domaćina će nastupiti na golu Mihajlo Pešić, zatim u polju sa brojem 2 Filip Adžić, 4 Andrija Lazić, 5 Andrej Milanović, 8 Vasilije Novičić, kapiten ekipe, 9 Petar Milašinović, 10 Veljko Prodanić, 11 David Rakočević, 16 Kristijan Popović, 17 Marko Ranđelović i 22 Luka Gutić, šef stručnog štaba Olea Slobodan Marković, dok na klupi može da računa na sledeće igrače, a to su sa brojem 23 rezervni čuvar mreže Miloš Vićović, zatim sa brojem 3 Stefan Dimčić, 7 Mihajlo Starčević, 13 Lazar Varaklić, 14 Vanja Ajdinović, 19 Rajan Eljmazi, 25 Luka Vranković. Što se tiče Crvene Zvezde, od starta će meč startovati Pavle Bekonja na golu, zatim u polju Vuk Roganović sa brojem 4, Viktor Stojanović sa brojem 5, kapiten ekipe, 6 Petar Manojlović, 10 Vasilije Kostov, 11 Đorđe Ranković, 16 Leon Ivanović, 17 Strahinja Stojković, 18 Ognjen Mišić, 19 Aleksa Damjanović i 25 Aleksa Vasilić, šef stručnog štaba Crvene Zvezde Slađa Nikolić. Na klupi može da računa na sledeće igrače, to su sa brojem 12 Mateja Stanković, rezervni čuvar mreže, zatim 2 Danilo Bulatović, 3 Goraz Ristovski, 9 Stefan Mladenovski, 13 Minja Knežević, 15 Andrej Pavlović i 22 Stefan Stolić. Pored Slađana Nikolića na klupi Crvene Zvezde se nalazi još i njegov pomoćnik Filip Postojić, zatim trener analitičar Saša Savić, trener golmana Darko Mladenović, kondicioni trener Srđan Ivović, kao i fizioterapeut Vladimir Antonović. Vidimo sada pozdrav dvojice kapitena Viktora Stojanovića i Vasilija Novičića sa sudijskom trojkom, Danilom Jerenićem, Jovanom Jovčićem i Markom Hrutkom. Sve je spremno za početak ovog meča, a Crvena Zvezda, kako stvari stoje nakon pobjede Partizana od 3-0 u Nišu, čekat će do srede i eventualnom pobedom sada i u narednom kolu će se okititi šampionskom titulom Kadetske lige Srbije. Najbitnija utakmica što se kadeta tiče odigrana u 25. kolu, kada je savladan večiti rival sa 4-0 na terenima omladinske škole Crvene Zvezde. Nakon toga usledila je pobjeda protiv Grafičara 5-0, tako da izuzetno raspoloženi naši kadeti dočekuju sam finiš sezone. A utakmica će u svakom trenutku startovati. Čeka se znak glavnog arbitra. Što se tiče formacije Crvene Zvezde, na golu je Pavle Bekonja, štoperski tandem Viktor Stojanović i Vuk Roganović, levi bek Leon Ivanović, desni Strahinja Stojković, zadnji vezni Petar Manojlović, ispred njega Vasilije Kostov i Aleksa Vasilić. Po desnom boku deluje Ognjen Mišić, po levom Đorđe Ranković, u špicu je Aleksa Damjanović. Evo upravo Đorđe Ranković sa loptom. Jači je bio u ovom duelu. Prodor po levom boku, centar šut na desnu stranu, tamo je loptu sačeka Ognjen Mišić. Vasilić, njegov udarac izblokiran. Vasilije Kostov. Prva prilika za Crvenu Zvezdu odmah u prvom minutu. Ali za sada ništa od promene rezultata, tako da će gol out izvesti Mihajlo Pešić, čuvar mreže domaće ekipe. Pronalazi odmah kapitena Vasilija Novičića. Ponovo Novičić, ide duga lopta koju uspeva glavom da sačeka Petar Manojlović, ali ne i da pronađe Aleksu Vasilića. Ponovo Manojlović dolazi do lopte, Mišić, Strahinja Stojković. Dobar potez sada Strahinja Stojkovića, aut je za
Crvenu zvezdu. Dakle, kao što sam rekao, u strašnoj formi igra Crvena zvezda u prolećnom delu sezone. Ubedljivo najbolji napad i najbolja odbrana jeste upravo Crvena zvezda, koja je za sada postigla neverovatnih 113 golova, primila samo 18 i ukoliko danas pobedi sa 5 golova razlike, ali da ne pričamo sada tako, doći će do gol razlike od plus 100. Vasilije Kostov će izvesti prvi korner na meču, hvata zalet. Ide lopta u 16-terac, Đorđe Ranković hvata ovde volej, ali dobro se brani Ole. Kreće sada u kontru, ali tu je Đorđe Ranković. Adžić je došao do lopte. Izašao je Pavle Bekonja, bilo je opasno. I dalje Bekonja pronalazi Vasilića. Konfuzija sad u redovima Crvene zvezde koju je napravio Petar Milašinović, koji je upravo izveo aut do Prodanića. A Damjanović dolazi do lopte, Vasilić pa Kostov. Ovo mora biti prekršaj nad Aleksom Vasilićem. Petar Manojlović će brzo izvesti ovaj prekid. Pronašao je Vuka Roganovića. Sada Viktor Stojanović. Povukao je loptu Viktor Stojanović na polovinu Olea. Dobro mu za sada ide, ali nije uspio da pronađe Vasilija Kostova. Pešić ispucava loptu, traži sa brojem 11 Davida Rakočevića. Tamo je i Milašinović koji uspeva da je sačuva i dobro da proigra Rakočevića. Ovo je možda bila i nedozvoljena pozicija u kojoj je bio Marko Ranđelović, ali lopta je završila na kraju rukama Pavla Bekonje, koji je odmah proigrao Vuka Roganovića. Stojanović. Ponovo Stojanović pa Roganović. Mišić, traži se Aleksa Damjanovića, nije uspeo da ga pronađe Ognjen Mišić i na kraju će biti aut za ekipu Alea. Uskoro nas očekuje i evropsko prvenstvo za momke do 17 godina, a na spisku se nalazi 10 igrača upravo iz Crvene zvezde. Na spisku su, dakle, fudbaleri rođeni 2007. godine, to su Veljko Milosavljević koji nastupa za mladinca Crvene zvezde, igra na poziciji štopera, pored njega tu je i Andrija Maksimović koji je prvotimac grafičara. Nastavit ćemo sa spiskom nešto kasnije, s obzirom da Aleksa Vasilić predvodi dobar napad Crvene zvezde, dupli pas sa Damjanovićem, Vasilić. Vasilije Kostov na kraju dolazi do lopte, Stojković u prodoru, Strahinja Stojković, dobro mu ide za sada, ali nije uspio da pronađe Aleksu Damjanovića i dalje gužva u 16-tercu Olea. Vasilić. Odbranio se Ole, Viktor Stojanović, njegov udarac sa velike distance, lopta završava preko prečke. Dakle, pored Veljka Milosavljevića, mladinca Crvene zvezde i Andrija Maksimovića, ofanzivnog veznog iz redova grafičara, na spisku je 8 igrača iz kadetske selekcije Crvene zvezde, a to su Igor Bubanja, koji danas nije u protokolu s obzirom da ga muči povreda, takođe i Uroš Đorđević. Oni žele maksimalno da budu spremni za evropsko prvenstvo, zbog toga pauziraju na ovom meču. Pored njih tu je Vuk Roganović, štoper koji i danas igra, takođe Aleksa Vasilić, Đorđe Ranković, kao i Vasilije Kostov i Aleksa Damjanović, koji će biti najmlađi u redovima Jovana Damjanovića, selektora reprezentacije do 17 godina, koji je uspeo sa drugog mesta elitne grupe da se plasira na završni turnir. Tada su fudbaleri do 17 godina prvo slavili protiv domaćina Gruzije sa 2:0, potom su izgubili od Danske minimalnim rezultatom, da bi u poslednjem kolu protiv Turske slavili sa 3:0. Zanimljivo, sve pogodke su postigli zvezdini igrači u prvoj utakmici Aleksa Vasilić i Vasilije Kostov, dok su protiv Turske redom pogađali Veljko Milosavljević, Andrija Maksimović i Aleksa Damjanović.
Sada gledamo novi napad Olea, lopta je kod kapitena Novičića. Sada pokušavaju da prenesu loptu domaći na polovinu Crvene zvezde. Visok presing Aleksa Damjanovića koji usmerava Vasilija Kostova, koji uspeva da dođe do lopte, bio je u duelu sa Prodanićem, koji ipak izašao kao bolji iz tog duela. Novičić šalje dugu loptu, ne izgleda to loše, ali sjajno prati igru Pavle Bekonja, izašao je visoko, a onda sačekao da lopta uđe u 16-terac i u nastavku je proigrao Viktora Stojanovića. Ide duga lopta Stojanovića ka Mišiću, dobar je ovo skok. U pitanju je bio Filip Adžić. Sada Prodanić. Dobar dupli pas smo vidjeli od strane domaćih igrača. Roganović je uspeo da otkloni opasnost, ali pre toga je načinjen prekršaj u korist domaće ekipe. Izvešće ovaj prekid ubrzo fudbaleri Olea, lopta je ponovo kod Novičića. Novičić šalje sada dugu loptu ka Adžiću. Aut je za Ole. Popović. Uspeo je Ivanović na kratko da dođe do ove lopte. Sada dobri potezi Andrije Lazića. Popović. Prodanić. Njegova duga lopta završava u rukama Pavla Bekonje. Vidjeli smo inicijativu Crvene zvezde od samog starta, ali u nastavku je i Ole pokazao da može da pripreti golu Crvene zvezde. Ipak nismo vidjeli konkretnije prilike. U dosadašnjem toku meča možda je najkonkretnija bila u prvom minutu kada je Vasilije Kostov mogao da zatrese mrežu domaćina. Također vidjeli smo i lukav pokušaj sa distance od strane kapitena Crvene zvezde Viktora Stojanovića. Tada je lopta završila preko prečke, sada lopta kod Roganovića. Ide duga lopta Roganovića, ali završava u rukama Mihajla Pešića. Spustio je Pešić loptu na zemlju. Ispucava, traži svoje napadače. Dobro je skočio Leon Ivanović, sada Vasilić. Okrenuo je stranu Vasilić, pronašao Strahinju Stojkovića, koji je oboren i dosađen je prekršaj u korist Crvene zvezde. Brzo će to izvesti Aleksa Vasilić. Ili ipak neće. Traži pravo rešenje, ali ne otkrivaju mu se saigrači. Sada ide lopta ka Viktoru Stojanoviću, kapitenu ekipe. Ranković može doputi udarac odavde, ali dobra lopta ide ka Aleksi Vasiliću. Nema ništa ovde od 11-terca. Leon Ivanović se bori, a na kraju se lopta od njega odbije i završava u autu. Popović će ubaciti loptu sa strane. Manojlović. Stojanović, pa ponovo Manojlović. Stojković. Aut je za Crvenu zvezdu. Lopta u rukama Strahinje Stojkovića koji traži ovde pravo rešenje. Ide lopta ka Mišiću, ponovo Stojković, mora da ubaci loptu sa strane, traži Vasilića. Sjajno je ovde došao do lopte Vasilije Kostov. A onda kombinuju Stojković i Mišić, lopta je kod Vasilića, pa Ranković. Uvlači loptu na sredinu, Ranković, njegov udarac, završava lopta pored gola. Lukao je želeo da pogodi malu mrežu gola Pešića, koji će na kraju izvesti gol aut. Novičić.
Dolazi do lopte Roganović, a na kraju zakasnila reakcija Danila Jerinića koji je dosudio prekršaj u korist domaće ekipe. Stojković. Sada Kostov, pa Damjanović. Manojlović. Stojanović, pa Ivanović. Lopta je kod Đorđa Rankovića. Dobar centar šut na prvi pogled, ali ipak prejaka je to lopta bila za Aleksu Damjanovića. Tako da još uvek čekamo na prvi pogodak na ovom meču. Mogli ste da ispratite i utakmicu Mladinaca Crvene zvezde na Zvezda TV-u, koji su remizirali protiv Jedinstva na Ubu i sada se dodatno komplikuje situacija što se tiče Omladinske lige Srbije. Crvena zvezda trenutno jeste na prvom mestu sa 60 osvojenih bodova, drugi je Čukarički sa 59, dok utakmicu manje imaju IMT i Partizan. IMT gostuje od 17 časova na Brodarcu i od toga će zavisiti da li će se promeniti lider na tabeli ili ne. Damjanović, sada Stojković. I išla je ova dubinska lopta ka Đorđu Rankoviću, ali pročito je igru Pešića. Ovo je bila nedozvoljena igra domaćeg igrača Marka Ranđelovića koji je gurnuo rukom Vuka Roganovića, ali je bio i nedozvoljenoj poziciji. Izvela je brzo prekid Crvena zvezda, Stojanović pa ponovo Roganović. Sada ide duga lopta ponovo Karanđeloviću, ispred njega je Roganović. Pa Viktor Stojanović. Traži Stojanović Damjanović, a lopta se odbija do Kostova koji odlaže za Vuka Roganovića. Ponovo Stojanović. Ranković, njegov centar šut, tačnije oštra lopta upućena u peterac. Uspeli su da izblokiraju to domaći i na kraju i da izbore aut. Skače Ranković. Vasilić pa Vasilije Kostov. Popović, stiže do lopte Leon Ivanović, Vasilije Kostov odlaže za Viktora Stojanovića. Dobra lopta Viktora Stojanovića ka Vasiliju Kostovu. Aut je za Crvenu zvezdu koji će izvesti Leon Ivanović. Ponovo Viktor Stojanović. Dobra je to lopta oštra u peterac, ali zakasnije na nju Aleksa Damjanović. Ona je završila na kraju rukama Pešića. Čukarički je povećao prednost i slavio sa 3:0 protiv Spartaka. Što se Kadetske lige Srbije tiče, Brodarac vodi protiv Jagodine sa 3:2. A ovde je Pavle Bekonja umalo da zakomplikuje sebi situaciju, ipak uspeo je da odreaguje. U toku je 16. minut.
Za sada bez pogodaka, ovde prekršaj pravi Ognjen Mišić. Novičić traži ovde pravo rešenje. Ponovo lopta kod kapitena Olea. Visoko izlazi Petar Manojlović, nadmudio ga je Novičić. Prodanić, gubi loptu Prodanića na nezgodnom delu terena, Vasilić šalje dugu loptu. Upravo Prodanić uspeva da ispravi svoju grešku, onda Viktor Stojanović traži Đorđe Rankovića koji je na levom boku i odlaže za Leona Ivanovića. Bekonja, ponovo Roganović, pa Viktor Stojanović. Uglavnom gledamo kombinaciju štoperskog tandema Crvene zvezde u prvom poluvremenu. Sada Manojlović. Mišić prolazi po desnoj strani ovde i Strahinja Stojković koji ne dobije loptu. Mišić uvlači loptu u sredinu. Traži Aleksu Vasilića. Sada Kostov. Ponovo pas na desni bok, tamo je Strahinja Stojković. Njegov prodor, ide oštra lopta u peterac, novi korner je za Crvenu zvezdu. I vidjet ćemo koliko sada isprekida mogu crveno-beli. Opomenut će ovde glavni arbitar dvojicu igrača iz Crvene zvezde i Olea pre nego što Vasilije Kostov uputi centar šut iz kornera. Centrira Vasilije Kostov, pokušaj Damjanovića, lopta završava pored gola, tako da će Pešić ponovo izvesti gol out. Mišić pa Vasilić. Ranković. Ništa od prekršaja, puštena je prednost. Sada ide duga lopta i razvija se dobar napad do Lea. Centar šut na drugu stativu. Tamo je Rakočević koji uspio da prihvati loptu. Ništa od 11 terca. Strahinja Stojković dolazi do lopte. Sada Ognjen Mišić nastavlja ovaj napad. Mišić pa Manojlović. Ranković. Vasilić. Lopta je kod Vasilija Kostova, njegov udarac i gol! Kakav udarac Vasilija Kostova koji je u seriji pogodaka postigao je gol i na prošlom meču protiv Brodarca kao i na večitom derbiju i podiže formu za evropsko prvenstvo. Naravno, svi golovi su bili lepi kada desetka Crvene zvezde uhvati zalet i pošalje loptu uglavnom u same rašlje golova protivnika. Crvena zvezda dakle vodi sa 1:0 i sve je bliža šampionskoj tituli. Sa centra će krenuti domaća ekipa. Početni udarac izvodi Marko Ranđelović. Prodanić pa Novičić. Visoko izašao Aleksa Damjanović kao i Ognjen Mišić. Umalo da dođu do ove lopte. Adžić. I dalje Adžić u posedu. Odlaže za Novičića.
Traži Pešić Popovića, dobar skok Leona Ivanovića. Kostov, pa Vasilić. Nije uspeo Ranković da pronađe Ivanovića, ali na mestu je ovde Petar Manojlović. Dobar i u ovom duelu bio Rakočević koji je izašao kao pobednik, dok će Popović izvesti aut. Traži Ranđelovića, skače Ivanovića, potom i Ranđelović. Manojlović ne želi da rizikuje, izbacuje ovu loptu u aut. Popović. Rakočević odlaže ponovo za Popovića, Manojlović ponovo izbacuje u novi aut. Popović. Do lopte dolazi Roganović, tamo je Manojlović u duelu sa Ranđelovićem. Mišić dobro postavljen, sada Strahinja Stojković. Ponovo Stojković, pa Aleksa Damjanović koji je oboren sa leđa i ovo mora biti prekršaj u korist Crvene zvezde. Sada kratka pauza za vodu. Na polovini smo prvog poluvremena, pa je glavni arbitar odlučio da predahnu igrači jedne i druge ekipe, s obzirom da su vremenski uslovi dobri za igru, ali izuzetno toplo u Beogradu. Za sada, dakle, Crvena zvezda vodi pogodkom Vasilija Kostova u 20. minutu. S obzirom da je 23. dakle, tačno na polovini prvog poluvremena gledamo ovu pauzu za osveženje. Dao je glavni arbitar znak i utakmica će uskoro biti nastavljena. Lopta u posedu Vuka Roganovića, on će izvesti ovaj prekid kada se postave igrači domaće i gostujuće ekipe. Evo Roganovića koji proigrava Viktora Stojanovića. Ivanović. Sada Bekonja. Viktor Stojanović. Lopta je kod Vuka Roganovića. Ponovo Stojanović. Vratio se po ovu loptu Đorđe Ranković i proigrao Aleksu Vasilića koji odlaže za Aleksu Damjanovića koji ostaje na zemlji. Biće ovo prekršaj korist Crvene zvezde. Odavde može da uputi direktan udarac Đorđe Ranković koji je majstor za slobodne udarce. To je potvrdio nekoliko puta ove sezone. Posljednji gol postigao u Kragujevcu. Takođe iz slobodnog udarca. I u Subotici u jesenjem delu sezone. A dao je gol i u prošlom kolu protiv Grafičara. Na asistenciju Stefana Stolića, koji čeka svoju šansu sa klupe i na ovoj utakmici. Živi zid od 4 igrača stavio je Mihajlo Pešić, a vidjet ćemo koliko može Đorđe Ranković. Hvata zalet, njegov udarac, lepo je poklopio loptu, a Pešić uspeo nekako da odbrani njegov fantastičan udarac, tako da je korner za Crvenu zvezdu.
hvata zalet, Đorđe Ranković biće izvođač i kornera. Ide lopta na drugu stativu. Novi gol out za ekipu Olea koji će izvesti Mihajlo Pešić. Ispucava Pešić loptu koja stiže samo do Vasilija Kostova, Damjanović pa Vasilić. Pokušava Ranković da dođe do lopte, ispred njega je tu Popović. Na kraju prekršaj Đorđe Ranković u ovoj situaciji, koji signalizira da ovde nije bilo prekršaja, ali prema mišljenju glavnog arbitra jeste. Skače Petar Manojlović. Nije odmah krenuo na loptu Aleksa Vasilić, ali i Ognjen Mišić stiže do nje, pa Stojković. Ništa od prekršaja za Crvenu zvezdu. Brzo su izveli aut ovo domaći. A sada dosuđen prekršaj u korist domaće ekipe. Dobri potezi Rakočevića. Može da bude opasno. Brani Bekonja. I dalje je opasno po gol Crvene zvezde. Da li ovdje ima igranja rukom? Nema. Probao je Gutić, a onda nastavio napad Milašinović, a sada kontra Crvene zvezde preko Damjanovića i Vasilića. Vasilić ima ispred sebe Novičića, pokušao je da pronađe Vasilija Kostova, lopta se odbija do Strahinje Stojkovića. Sada Ognjen Mišić, pa ponovo Stojković. Prekršaj za Ole, izvešće kapiten Novičić. Milašinović pokušava sa velike distance, njegov volej udarac završava visoko preko gola. Pavle Bekonja, zatim Viktor Stojanović. Sada je bilo rizično, Ranđelović izašao visoko, a Bekonju ipak uspeo da proigra Roganovića, potom Stojanović. Manojlović. Manojlović u duelu sa Prodanićem, na kraju odigrava pas na levi bok Đorđu Rankoviću. Leon Ivanović, duel 2.16-ice. Ivanović je izašao kao pobednik u duelu sa Popovićem, ponovo lopta kod njega u nogama. A onda dosuđen prekršaj u korist domaće ekipe. Pešić, njegova duga lopta stiže do Ognjena Mišića. A ovde je dosuđen prekršaj u korist Crvene zvezde, oboren Ognjen Mišić kraj aut linije. Signalizira to pomoćnik glavnog arbitra. A nova prilika za Vasilija Kostova da centrira direktno u 16-terac Olea, gde će biti štoperi Crvene zvezde. Faktički jedini igrač koji nije blizu kaznenog prostora domaće ekipe jeste Leon Ivanović, koji stoji na centru. Đorđe Ranković je na ivici 16-terca, dok je Ognjen Mišić na 20 metara od gola. Kostov centrira, lopta je prohujela kroz 16-terac, ali na kraju završila u gol autu. Pešić će namestiti loptu na ivicu peterca, izvesti novi gol aut za Ole. Traži da mu priđe Novičić.
Upravo ide pas do kapitena Olea. Skače Ranđelović, Stojanović ispucava loptu koja će ponovo završiti u rukama čuvara mreže domaće ekipe. Sada skače Roganović. Ispred Rakočevića, loptu na grudi prima Aleksa Vasilić, Stojković pa ponovo Vasilić. Agresivan je bio Rakočević i oduzeo loptu Aleksi Vasiliću koji je dobro startovo i proigrao Ognjena Mišića. Ponovo Vasilić. Nešto jača lopta ide ka Mišiću, zagradio se Novičić i odložio za Pešića koji je imao problema. Adžić, Novičić. Na kraju aut za Ole. Skače Stojanović, Manojlović, potom Mišić. Roganović pa Bekonja. Stigla je lopta do Roganovića. Potom Stojanović. Izašao je visoko Roganović, ali zadržao ovu loptu Rakočević. Sada Ranđelović i Adžić kombinuju. Adžić nije uspeo da zadrži loptu u svom posedu. Stojković je povučen ovde sa leđa i dosuđen je prekršaj korist Crvene zvezde. Od gola Vasilija Kostova u 20. minutu, tačnije, nismo videli konkretnije prilike ni na jednoj ni na drugoj strani. A sada Roganović traži Viktora Stojanovića. Stojanović pa Roganović. Vasilić je propustio loptu, neće do nje stići Ranković. Ipak hoće, ali nakon prekršaja koji je načinio nad Popovićem. Milašinović traži Popovića, ispred njega Leon Ivanović, a ponovo gledamo duel dve šesnaestice, levog i desnog beka Crvene zvezde i Olea. Milašinović. Uspevaju nekako da dođu do lopte ovde Ranković i Vasilić, ali bez kontakta sa fudbalerom Olea videlo se jasno da su došli do lopte ovde Vasilić i Ranković. Roganović. Dobar start Roganovića. Stojković pa Petar Manojlović. Lopta je kod Viktora Stojanovića. Ponovo Roganović. Posluje sada Slađan Nikolić gotovo sve igrače sa klupe na zagrevanje. A Stojanović ne pronalazi svoje saigrače ovom dugom loptom koja završava u rukama Mihajla Pešića. Novičić. Adžić. Nije stigla ova lopta do Prodanića, a potom Damjanović nije uspeo da pronađe Vasilića. Novičić izbacio loptu u aut, kapiten domaće ekipe. Roganović, pa Viktor Stojanović. Povukao je loptu na polovinu Alea Stojanović, ali nije
uspeo da pronađe Leona Ivanovića, bio to i nesporazum kadeta Crvene zvezde u ovoj situaciji, pa će Popović ubaciti ponovo loptu sa strane. Skače Manojlović. Popović, pa Milašinović, dobro se snalazi Milašinović. Šalje dugu loptu, tamo su Gutić i Bekonja. Bekonja je prvi stigao do lopte i izbacio je u aut. Popović. Dobra reakcija Đorđe Rankovića, Manojlović pa ponovo Ranković, traži se Mišić na desnom boku. I dalje Mišić agresivan je, ali nije uspeo da probije. Sada dobro iznošenje lopte od strane Andreja Milanovića i na kraju uspeo da izvodi aut u korist domaće ekipe. Aut za Ole, izvešće Prodanić. Prodanić traži Milašinovića koji je u duelu sa Leonom Ivanovićem. Dolazi do lopte Leon Ivanović, ovde prekršen nad Vasilijem Kostovom. Bio je to faul sa leđa, Kostov ostaje na zemlji. Nadamo se da je sve u redu sa igračem Crvene zvezde koji će učestvovati na Evropskom prvenstvu do 17 godina. Pored spiska koji sam vam pročitao, tačnije ko će sve od igrača Crvene zvezde igrati na Evropskom prvenstvu, ostao sam vam dužan informaciju da je skupljanje u utorak. Tačnije okupljanje igrača rođenih 2007. i 2008. godine. Roganović. Stojanović. Duga lopta Stojanovića. Skače Damjanović. Možda je bilo bolje da je propustio ovu loptu za Aleksu Vasilića. Ali kasno je sada o tome razmišljati. Vasilić dolazi do lopte. Damjanović. Ranković. Atraktivno za Damjanovića koji šalje pas ka Kostovu. Da je ovo prošlo, bilo bi zaista jedna od najlepših akcija. Ranđelović. Faul je za Ole. Traže domaće ovde da javnu opomenu dobije Viktor Stojanović u redovima Crvene zvezde, ali ipak on je kapitana i nije bio toliko oštar start. Milašinović. Udarac Milašinovića. Lopta prolazi tik pored stative Pavla Bekonje. Dobro se snašao ovde fudbaler Olea koji je iz ne tako lake pozicije uspio da uputi dobar udarac, ali nažalost po domaću ekipu nije došlo do poravnanja rezultata. Dobro je prošla Crvena zvezda. Roganović. Aleksa Vasilić pa Viktor Stojanović. I dalje Stojanović dugom loptom traži Strahinju Stojkovića i pronalazi. Ali Gutić je ovde došao do lopte. Lopta stiže do Vuka Roganovića. Mišić pa Damjanović. Pokušao je da centrira ovde Damjanović, nije uspeo pošto je izblokiran i aut će biti za Crvenu zvezdu. Do kraja poluvremena ostalo je još oko 4 minuta. Plus sudijska nadoknada ukoliko je bude. Dobro je skočio Gutić, izbacio loptu u novi aut koji će izvesti Strahinja Stojković. Aut je sada za Ole.
izvešće ga Adžić. Skače Ranđelović, a lopta stiže samo do Roganovića. Sada Stojanović. Kostov. Do lopte je došao Viktor Stojanović i uspeće na kraju da je zadrži u terenu. Sada traži Đorđa Rankovića koji uspeva da prihvati loptu na grudi. Ranković, nešto jača lopta, ide ka Strahinji Stojkoviću i završava u autu koji će izvesti Adžić. Adžić traži pravo rešenje iz auta. Prišao mu je Prodanić, od duel 20-ke. Prodanić je stigao do lopte pre Kostova. Milašinović u duelu sada sa Roganovićem, prilazi Ranđelović, a dobro se snalazi i Roganović, Ranković, Stojanović pa Damjanović. Stiže do lopte Kostov. Kostov i dalje. Na drugoj strani Ognjen Mišić. Damjanović nije zahvatio loptu na željeni način. Brani se Ole. Stojković nije uspeo da zadrži ovu loptu. Gutić je uspeo da mu oduzme. Ranđelović odlaže za Prodanića. Dobro izgleda protok lopte Olea. Milašinović. Loša lopta Milašinovića za Prodanića. Ranković pa Kostov. Oni organizuju kontranapad Crvene zvezde, ali ne žure sa njim. Ranković tražio je Mišića. Bila je to prejaka lopta. Ali na kraju se on odbija do Alekse Vasilića. Ivanović. Ponovo Aleksa Vasilić pa Đorđe Ranković. Sjajna lopta Rankovića za Kostova. Zakačio loptu Kostova, ali ona završava pored gola. Podignuta i zastavica. Da li zbog gol auta, da li zbog nedozvoljene pozicije. Pre bih rekao da je ovo prvo u pitanju. Delovalo je sve čisto u ovoj situaciji. Ranđelović. Startovao je Mišić, lopta stiže do Manojlovića, Vasilić. Ranković i Vasilić kombinuju, izlazi sam ispred golmana. Vasilije Kostov, ali i Mihajlo Pešić je bio brži i stigao do ove lopte. Ranković, Manojlović i Ivanović kombinuju, lopte kod Viktora Stojanovića. Roganović, potom Strahinja Stojković. Dupli pas sa Damjanovićem. Pokušaj Stojković da pronađe Rankovića, ali nije prošla ta lopta. Popović oduzima loptu Vasilije Kostov. Roganović oboren, nema ništa od prekršaja. Gutić. Tačnije Adžić je bio u pitanju i odlaže loptu za Pešića. Traži Pešić Milašinovića, tamo je Leon Ivanović koji može da smiri igru i pronađe Viktora Stojanovića. Duga lopta Stojanovića ide ka Rankoviću, Pešić hvata loptu ispred 11-ice Crvene zvezde. Pešić. Ide duga lopta Pešića na polovinu Crvene zvezde. U ovom trenutku označen kraj prvog dela igre. Crvena zvezda vodi minimalnim rezultatom, pogodkom Vasilija Kostova u 20. minutu. Imao je Kostov još nekoliko dobrih prilika. On je bio ubedljivo jedan od najboljih igrača Crvene zvezde
u prvom poluvremenu. To je bilo to što se tiče prvog poluvremena 27. kola Kadetske lige Srbije, a vi ostanite uz Zvezda TV. Veliki pozdrav još jednom, dragi gledalci iz Zvezda TV-a. Slikom se nalazimo u Borči gde u okviru 27. kola Crvena Zvezda gostuje Oleu i nakon prvih 45 minuta vodi sa 1:0 pogodkom Vasilija Kostova u 20. minutu. U ovom trenutku meč je nastavljen. Dakle, glavni arbitar utakmice jeste Danilo Jerinić, njegov prvi pomoćnik Jovan Jovčić, drugi Marko Hrutka, delegat meča Jovan Borović. Za domaću ekipu za sada bez promjena u jednom i drugom sastavu, a za domaću ekipu nastupaju na golu Mihajlo Pešić koji je u nekoliko navrata spasao domaće od više primljenih pogodaka od jednog koji je postigao Vasilije Kostov. Zatim u polju su tu sa brojem 2 Filip Arić, 4 Andrija Lazić, 5 Andrej Milanović, 8 Vasilije Novičić, kapitan ekipe, 9 Petar Milašinović, 10 Veljko Prodanić, 11 David Rakočević, 16 Kristijan Popović, 17 Marko Ranđelović i 22 Luka Gutić. Izborili su domaći novi korner tačnije novi aut u ovoj situaciji. Njihov šef stručnog štaba jeste Slobodan Marković. Vidjeli smo dobar centar šut, nešto između tačnije šuta i centar šuta od strane Veljka Prodanića. Lopta završila preko prečke, tako da će Pavle Bekonja izvesti gol out bez promjena i u redovima Crvene Zvezde. Na golu je Pavle Bekonja, štoperski tandem Vuk Roganović i Viktor Stojanović, kapitan ekipe, desni bek Strahinja Stojković, levi Leon Ivanović. Ispred njih zadnji vezni Petar Manojlović, dva ofanzivna vezna Aleksa Vasilić i Vasilije Kostov. Po desnom boku deluje Ognjen Mišić, po levom Đorđe Ranković, u špicu i Aleksa Damjanović. Nismo vidjeli konkretnije prilike u prvom poluvremenu ni na jednoj ni na drugoj strani, a sada dobra lopta Stojanovića ka Rankoviću, sjajna reakcija Pešića. Nije uspeo Ranđelović da zadrži loptu u terenu, izvešća auta Leon Ivanović. Vasilić, Ivanović pa Vuk Roganović, može da okrene stranu. I uspeo da pronađe Strahinju Stojkovića. Kostov. Lopta je kod Leona Ivanovića. Đorđe Ranković, njegov centar šuta, ne izgleda loše. Aut je za Crvenu Zvezdu koju u sadašnjem toku sezone sa ovim golom na današnjem meču postigla 114 pogodaka, primila svega 18, najbolji napad i najbolja odbrana. Ubedljivo, gol razlika u plusu od 96 golova razlike. Sada Strahinja Stojković traži Aleksu Damjanovića, bit će gol out za Ole. Mihajlo Pešić pronalazi odmah Andreja Milanovića koji ima dobru sekvencu u prvom poluvremenu i preneo loptu na polovinu Crvene Zvezde, nakon toga izborio aut. Sada Milašinović ima dosta prostora na desnom boku, ali utisak je da je trebalo ranije da uposli svog saigrača koji je probijao po desnoj strani. Ovde Prodanića, na kraju nedozvoljena pozicija u kojoj se našao Adžić. Stojković pa Roganović. Lopta je kod Bekonje. Rizična lopta Bekonje za Manojlovića. Uspeli su da izvuku loptu sa nezgodnog dela terena kadeti Crvene Zvezde. Ivanović pa Vasilić. Ima na levom boku Đorđe Rankovića, ipak se opredelio za Vasilija Kostova. A sada Gutić dolazi do lopte. Kostov. Traži Kostov Rankovića koji je bio u nedozvoljenoj poziciji. Na kraju Damjanović nije uspeo da postigne pogodak i ovo je dodatno samopouzdanje za Mihajla Pešića koji je odbranio udarac i nakon zaustavljene igre. Za sada
Odličan čuvar mreže domaće ekipe, skače ovde Leon Ivanović, napravljen prekršaj. Postavio se ovde Ranđelović na nezgodan način, tako da je Ivanović došao prvi do lopte, a takozvani bodiček smo videli od strane igrača Olea. Sada novi prekršaj u korist Crvene zvezde i nova prilika za Đorđa Rankovića, koji je pokušao u prvom poluvremenu iz slobodnog udarca, ali njegov udarac je uspeo da odbrani Mihajlo Pešić tada. Uhvatio je Zale Đorđe Ranković, možda predaleko za direktan udarac, ali može i odavde da šutira. Ide ipak centar šut, skočio je Strahinja Stojković, falilo mu je malo da zahvati ovu loptu i ona je na kraju završila u rukama Mihajla Pešića. Ukoliko Ole dođe do izjednačenja, definitivno će akter meča biti Mihajlo Pešić, ali teško da će se to desiti. Iako je Ole imao nekoliko konkretnih akcija i prilika pred golom Crvene zvezde, utisak je da Zvezda kontroliše ovaj meč. Sada dobra lopta Rakočevića za Ranđelovića. Dobar start Roganovića koji baca loptu u aut. Brzo izvodi to Ranđelović, Milašinović. Ispred njega Vuk Roganović. Uspeva da dođe do lopte, da izbaci u aut. Ranđelović. Novi aut je za domaću ekipu koji će izvesti Stefan Dimčić. On je na terenu umjesto Popovića, ukoliko mogu da primetim. To je jedina promjena u nastavku igre. Sada Adžić uvlači loptu u sredinu. Adžić, njegov udarac izblokiran od strane Ognjena Mišića. Ponovo Dimčić, pa Milanović. Oduzima loptu Milanoviću, Aleksa Damjanović. Pokušao da pronađe Aleksu Vasilića. A aut za Crvenu zvezdu će izvesti Leon Ivanović. Čini se da Jerinić upozorava nekoga sa klupe domaćih. Ovde je dobar potez Aleksa Damjanovića, Vasilić pa Ranković. Probija Ranković po levom boku, a na kraju izlazi sa loptom u gol aut. Vidimo gotovo sve igrače Crvene zvezde kako se zagrevaju. Dakle, na klupi je Slađan Nikolić, može da računa na Danila Bulatovića, Gorazda Ristovskog, Stefana Mladenovskog, Minju Kneževića, Andreja Pavlovića i Stefana Stolića. Tu je i rezervni čuvar mreže Mateja Stanković i on je jedini koji se ne zagreva u ovim trenucima. Ognjen Mišić probija po desnom boku, ali njegova povratna lopta za Vasilija Kostova nije bila toliko dobra, tako da izblokiran. A ovde Adžić zadržava loptu u terenu. Traži Ranđelovića, lopta pogađa u glavu ovde Leona Ivanovića koji se dobro postavio, a Pavle Bekonja izbacuje loptu u novi aut koji će izvesti Dimčić, Ranđelović. Aut je za Ole, ponovo loptu u rukama Dimčića. Pored Dimčića koji je ušao na teren u drugom poluvremenu, Slobodan Marković može da računa i na rezanog čuvara mreže Miloša Vićovića, zatim Mihajla Starčevića, Lazara Varaklića, Vanju Ajdinovića, Rajana Eljmazija i Luku Varankovića.
Stojanovića, zatim Pavle Bekonja. Roganović, Bekonja, kombinuju sada čuvar mreže i štoper Crvene zvezde, nastavljaju sa ovim kombinacijama. Vratio se loptu Vasilić, ponovo Roganović. Lopta stiže do Strahinje Stojkovića, ponovo Vasilić. Manojlović, pa Viktor Stojanović. Ide sada lopta na levi bok, tamo je Leon Ivanović. Kostov i Ranković na kraju dolaze do lopte. Probija Ranković po levom boku. Gledat ćemo prvi korner za Crvenu zvezdu u drugom poluvremenu. Izvođač će upravo biti Đorđe Ranković. Hvata zalet Ranković, traži od svojih saigrača da uđu u peterac. Ide centar šut upravo na ivicu peterca, gde je bio Strahinja Stojković, ispred njega Mihajlo Pešić. Prodanić. Lopta je kod Vasilija Kostova nakon dobre reakcije Viktora Stojanovića, sada Strahinja Stojković. Gutić, pa Prodanić, dobro sada izgleda ovaj napad Olea koji predvode dva igrača, ali lopta se od Prodanića odbija u aut. Roganović. Vasilić, zatim Leon Ivanović, pronašao je Đorđe Rankovića, njihov dupli pas. Dobra lopta Leona Ivanovića, natrčava Vasilije Kostov, dobar je to bio blok Adžića koji izbacuje na kraju loptu u aut. Stojković i Mišić kombinuju po desnom boku, lopta kod Novičića, kapitena domaće ekipe. Pokušao je Milošinović da prihvati loptu, a Roganović odlaže za Viktora Stojanovića. Leon Ivanović. Nije uspio da zadrži loptu Đorđe Ranković, aut je za domaću ekipu koji će izvesti Dimčić. A vidjet ćemo sada promenu u redovima Olea. Gutić napušta teren. Dobija aplauze. Čeka na znak da uđe u igru od strane četvrtog arbitra, rezervni fudbaler Olea. Sada zbog toga kratka pauza. Sačekao je delegat, tačnije da upiše ovu promenu, a na terenu je Vanja Ajdinović. Sada dobar prijem Vasilića, pronalazi Mišića, neće lopta stići do Damjanovića, evo Alekse Vasilića koji kombinuje sa Stojkovićem. Stojanović, Roganović, pa Pavle Bekonja.
Roganović. Traži Leona Ivanovića. Sada dobra lopta Kostova na desni bok, tamo je Stojković pa Vasilić. Centrira Vasilić, tamo je Kostov koji nije uspeo bolje da odreaguje na ovu loptu. Sapleo se kada mu je ona nailazila, tako da propada još jedna dobra akcija kadeta Crvene zvezde. Skače ovde Vuk Roganović, lopta je kod rezerviste koji je malo čas ušao na teren, kod Ajdinovića, a ovde Rakočević uspeva da probije. Dosuđen prekršaj korist Olea nakon starta Petra Manojlovića. Ide lopta u 16-tera Crvene zvezde, skače Aleksa Damjanović. Novičić je tamo, ovo je bilo igranje rukom Milanovića, videlo se jasno. Barem iz ove naše pozicije smo mogli primetiti da je Milanović igrao rukom pre nego što je ovaj udarac uputio Novičić. Stojković. Duga lopta za Aleksu Damjanovića, dobro reaguje Mihajlo Pešić i prebacuje loptu preko tribina. Promena spremna i u redovima Crvene zvezde. Teren napušta Strahinja Stojković, umjesto njega u igri Danilo Bulatović. Prekršaj je za Crvenu zvezdu, izvešće ga brzo Danilo Bulatović. Aut je za Ole. Milašinović želi brzo da ga izvede, lopta je kod Viktora Stojanovića. Kostov. Uspeo je nekako Kostov da sačuva ovu loptu i da pronađe Đorđe Rankovića. Kostov, duga lopta za Mišića. Viktor Stojanović dobro je prihvatio loptu, a onda šutirao preko gola. Gol aut je za domaću ekipu. Sada dobra reakcija Pavla Bekonje, Milašinović, lopta u rukama Pavla Bekonje ponovo. Roganović. Sada lopta u rukama Pavla Bekonje. Roganović. Mišić odlaže za Vasilića. Dobro izgleda napad Crvene zvezde.
Nije uspeo Vasilić ovdje da zadrži loptu. Prodanić pokušava sa pola terena, ali pogađa mali gol pored gola koji brani Pavle Bekonja. Bekonja će izvesti gol out. Traži Viktora Stojanovića. Ranković. Pokušava Ranković da probije, centrira za Damjanovića, gol! Đorđe Ranković za Aleksu Damjanovića, Zvezda vodi 2:0. I Crvena Zvezda grabi ka šampionskoj tituli, to smo mogli konstatovati nakon prvog gola. A sada se dodatno približavaju izabranici Slađana Nikolića ka nova 3 boda. U toku je 66. minut, tada je i postignut pogodak. Vidimo i dalje slavlje kadeta Crvene Zvezde. A što se tiče ovog meča, još 25 minuta, znači nešto manje do kraja ovog susreta. Možemo konstatovati da gledamo dobru partiju što se tiče domaće ekipe, naravno i Crvene Zvezde. Damjanović je došao do svog 15. gola, a Vasilije Kostov do 12. Veliki broj dvocifrenih igrača Crvene Zvezde, znači sa dvocifrenim brojem pogodaka. Sjajno ostavio loptu Vasilić za Kostova. Prodanić zadržava loptu u terenu, nije dozvolio da izađe u korner. Crvena Zvezda došla do 115. gola, ima 18 primljenih, gol razlika u plusu 97. Primjera radi, sljedeća ekipa sa najviše datih golova je Vojvodina sa 96. Gol razlika Crvene Zvezde je veća za 1 gol od broja postignutih golova Vojvodine. Vasilić. Oboren Vasilić, Kostov nastavlja napad. Kombinuje sa Damjanovićem, traži se Mišić. Centar šut Mišića, bit će korner za Crvenu Zvezdu. A žuti karton je dobio Aleksa Vasilić zbog malo pređašnje situacije. Vasilije Kostov će izvesti korner, a poziva glavni arbitar Jerinić i Viktora Stojanovića. Vidjet ćemo šta je u pitanju. Sam usmena opomena za kapitena Crvene Zvezde. Centar šut Kostova, lopta je napustila granice terena pre nego što je pala na zemlju. Damjanović je u dobroj poziciji bio, malo više iskosa, zato njegov udarac nije završio u okviru gola. Ranković i Damjanović, njihov dupli pas i dalje Ranković uspeva da ležeći iskontroliše ovu loptu. Lopta se odbija do Vasilića, udarac Vasilića, brani Pešić, nije uspeo Mišić da natrči novu loptu. Damjanović sjajno je izgledalo, ali lopta nije stigla do Đorđa Rankovića. Novičić. Roganović na kraju stiže do lopte i pronalazi Rankovića, pre toga dosuđena lopta u korist domaće ekipe.
Nova promena u redovima domaćina. Uskoro ćemo dobiti potvrdu o kojim fudbalerima je reč. Čini se da je iz igre izašao Dimčić koji je ušao u igru u drugom poluvremenu, a umjesto njega na terenu Luka Vranković. Roganović. Duga lopta ka Rankoviću koji prihvata loptu na grudi. Sjajna kontrola lopte, onda lopta za Leona Ivanovića, 3:0. Aleksa Damjanović dolazi do svog drugog gola na meču, ovoga puta na asistenciju Leona Ivanovića. A vidjeli smo sjajnu kontrolu lopte pre toga Đorđa Rankovića. Crvena zvezda dolazi do nova 3 boda i bliže šampionskoj tituli koju će najverovatnije proslaviti u sredu u narednom kolu. A ja ću vam sada reći da se u okviru 28. kola sastoji Crvena zvezda i Radnički iz Niša 15. maja. Tako da ko želi da pozdravi tada šampione Kadetske lige Srbije može da dođe na terene omladinske škole Crvene zvezde, da isprati utakmicu kao i svečanu ceremoniju. Vidjet ćemo da li će to biti održano u sredu ili nakon posljednjeg kola, ali moguće je da u sredu budu tu i reprezentativci, a što se tiče posljednjeg kola, najvjerovatnije neće moći da prisustvuju osmorica kadeti Crvene zvezde koji nastupaju za reprezentaciju Srbije do 17 godina. 72. minut u toku. Krenuli su već sa centra domaći, a spremne su nove promjene u redovima Crvene zvezde. Ovde Pavle Bekonja dolazi prvi do lopte, hvataju ruke ispred Ajdinovića. Bekonja pa Roganović. Pokušava Vasilić da dođe do lopte. Izašao je visoko, na kraju Danilo Bulatović skače i pronalazi Viktora Stojanovića. Mišić. Kostov pa Vasilić i dalje Vasilić. Damjanović nije na kraju uspeo da dođe do svog hat-trika na ovom meču. Aleksa Damjanović, da podsjetim, njegova prva utakmica koju je startovao u Kadetskoj ligi Srbije bila je protiv Jagodine i tada smo upravo vidjeli njegov hat-trik na terenima omladinske škole Crvene zvezde u pobedi od 9:0. To je jedno od najubedljivijih pobjeda kadeta Crvene zvezde ove sezone. Tada smo vidjeli prelep gol Alekse Vasilića sa nekih 40 metara. Stojanović, Bekonja pa Roganović. Svakako utisak je da je najbolji meč koji su odigrali kadeti bio taj večiti derbi na terenima omladinske škole Crvene zvezde, ali također i u jesenjem delu kada su poraženi na Teleoptiku 2:1 bili su mnogo bolji rival naši kadeti i sve se to vratilo u prolećnom delu sezone. Nakon remija protiv Voždovca na prolećnoj premijeri ostvarene su sve pobjede za sada za izabranika Slađana Nikolića. Sada smo vidjeli prekršaj Alekse Vasilića, ostaje na travi i Milanović. Prodanić je želeo to brzo da izvede, ali pre toga će biti izvršene promjene u redovima Crvene zvezde. Koliko mogu da vidim, teren napušta Vuk Roganović, kao i Ognjen Mišić i Aleksa Damjanović. Na terenu bi trebali uskoro da vidimo Minju Kneževića, Andreja Pavlovića i Stefana Stolića. Ili je to ipak u pitanju četvorostruka promjena? Pre toga pauza za vodu. Pa ćemo onda nastaviti
sa ovim mečom. Vratili su se igrači na teren. Dakle, na terenu Minja Knežević, Stefan Solić i Andrej Pavlović. Trostruka izmena ipak u pitanju. Rezultat 3:0. Strelci su bili najmlađi u redovima Slađana Nikolića, momci rođeni 2008. godine, reprezentativci Srbije do 17 godina, Vasilije Kostov i Aleksa Damjanović koji je bio dvostruki strelac. Podižu formu, dakle, reprezentativci pred evropsko prvenstvo, sigurno da će im značiti na samopouzdanju ovi golovi. Sada Petar Manojlović. Prekršaj za Ole. Smirit će igru ovde Jerinić, mora sa zemlje da se izvede ovaj prekršaj. Lopta se kretala Prodaniću koji je sada smirio, ali oduzeo par metara što nije toliko bitno. Sada kapitanska traka na ruci Rakočevića. Ide lopta na desni bok. Tamo je Vranković. Ponovo Prodanić. A na kraju Pavle Bekonja. Sada Andrej Pavlović. Bulatović, Vasilić, Prodanić. Prekršaj za domaći tim, ponovo se lopta kretala Prodaniću. Prilikom izvođenja ovog prekida, pa će morati i opet da ga ponovi, kao što je bio slučaj par minuta ranije. Izašao visoko Minja Knežević, lopta je kod Mihajla Pešića. Aut je za Ole, buni se Đorđe Ranković. Novi aut za Ole, a na teren će i Stefan Mladenovski umjesto Đorđa Rankovića. Dobio aplauze sa klupe Crvene zvezde Đorđe Ranković, jedan od nosilaca igre. Vidjeli smo njegovu asistenciju za drugi gol na meču koji je postigao Aleksa Damjanović. Lopta u rukama Pavla Bekonje. Andrej Pavlović, pa Danilo Bulatović oboren u ovoj situaciji. Ništa od prekršaja. Minja Knežević, pa ponovo Danilo Bulatović. Pavlović, Stolić, ne stiže lopta do Minje Kneževića. Milanović, ostaje na travi Aleksa Vasilić i dalje Milanović u prodoru.
Ajdinović. Nedozvoljena pozicija u kojoj se našao Ajdinović. Stojanović pa Mladenovski. Ponovo lopta kod Mladenovskog, Stojanović. Sada duga lopta Vasilija Kostova koja završava kod čuvara mreže domaće ekipe. Sada Adžić probije po levom boku, uvlači loptu u sredinu, njegov udarac. Sjajan udarac i sjajna odbrana Pavla Bekonje u ovoj situaciji. A u toku je 81. minut. Ajdinović. Lopta je kod Milanovića. Mladenovski šalje dugu loptu ka Minji Kneževiću, ali Prodanić stiže prvi do lopte i greši. Nastavlja Minja Knežević, Mihajlo Pešić uspeo da izbaci iz igre krilnog napadača Crvene zvezde. Stolić ovdje jači u duelu od Prodanića. Nastavlja napad Stefan Stolić, oduzimamo loptu Prodanić. Skače Roganović koji igra za sada, tači Viktor Stojanović koji igra sada dobru partiju. Roganović izašao sa terena pre par minuta kada je na terenu ušao Andrej Pavlović. Vasilić, Stojanović, izbacuje Stojanović loptu u aut. Pavlović. Lopta je kod Kostova. Sada aut za domaću ekipu. Trče ka lopti tamo Ranđelović i Leon Ivanović koji je bio jači u duelu. I proigrao kapitena Viktora Stojanovića, Andrej Pavlović, nastavlja napad crveno-belih. Stolić. Bulatović. Ostaje na travi Bulatović, do lopte je došao Adžić. Sjajno je Manojlović oduzeo ovu loptu, Bulatović produžio za Minju Kneževića. Dosta prostora ispred Minje Kneževića, odlaže loptu, nema tamo Mladenovskog, lopta je kod Ajdinovića koji kreće u novu kontru. Ajdinović. Sada kapiten, tačni zamenik kapitena Olea Rakočević pronalazi Ajdinovića, Vasilić kreće u kontranapad Crvene zvezde. Samo 3 igrača Crvene zvezde na polovini Olea, pokušao je Vasilić da pronađe Stolića. Adžić ispred Kneževića, dolazi do lopte, dobri potezi Prodanića. Izbacio iz igre Vasilića, Ivanović, pa Mladenovski, lopta je kod Pavla Bekonje. Manojlović, potom Andrej Pavlović.
Bekonja. Greška Pavlovića, a lopta završava u autu koji će izvesti Adžić. Ponovo Adžić, duga lopta Adžića, skače Stojanović, Kostov, Ivanović pa ponovo Viktor Stojanović. Duel dva kapitena, sada jači Stojanović nakon što mu je Rakočević oduzeo loptu. Kostov pa Mladenovski. U toku 85. minut, okrenuo je stranu ovde Kostov, Milja Knežević, Bulatović, greška Bulatovića. Prodanić. Manojlović je bio na liniji dodavanja. Ponovo Manojlović na pravom mestu, Milašinović, prekršaj Pavlovića. Sve manje vremena za novu promjenu rezultata, tako da ćemo ipak čekati meč protiv Radničkog iz Niša, kako bi gol razlika Crvene zvezde bila u plusu od 100 golova. Sada Ivanović pa Stolić. Ispred Stolića Milja Knežević i Aleksa Vasilić, oni će završiti ovaj napad. Knežević je prejaka lopta za Vasilića. Falilo je malo osjećaj ovde Kneževiću. Sada Rakočević, ispred Kneževića, dolazi do lopte Pavlović. Ponovo Knežević. Nema ovde ništa od prekršaja. Stojanović. Duga lopta Stojanovića, traži se Kostov. Ponovo Stojanović. Rakočević. Milašinović. Ide lopta ka Ranđeloviću. Prati ga Leon Ivanović. Sjajan i Leon Ivanović, također jedan od momaka rođenih 2008. godine. Vasilić u kontranapadu traži Stolića, ali ponovo nije ova lopta bila dovoljno dobra da stigne do napadača od Crvene zvezde. Ivanović, sada Stolić. Može da odloži za Kneževića. Nije uspio da zadrži loptu. Sada Knežević pa Bulatović. Manojlović. Stojanović. 88. minut. Čini se da neće biti nadoknade. Lopta je kod Mihajla Pešića. Izbacuje Pešić loptu u aut. Žali se na povredu jedan od igrača Olea. Mladenovski će vratiti loptu u igru i Ole će započeti novi napad. Lopta kod Mihajla Pešića, Prodanić, agresivan je Vasilić, od lopte će stići Bulatović, sada Knežević. Dobar potez Kneževića i dalje Milja Knežević. Stolić, sapleo se Stolić. Pavlović. Sada nesporazum Pavlovića i Manojlovića, Rakočević u prodoru. Da li može Ole do počasnog gola? Brani Bekonja! I dalje opasno, na kraju korner ili gol out, tipa gol out za Crvenu zvezdu. Dve neverovatne prilike u samoj završnici, prvo ispred gola Olea, onda ispred gola Crvene zvezde. Rezultat ostaje nepromenjen, 3:0. Sada Stojanović, poprečna lopta, presekao je Prodanić, Ajdinović nije uspio da dođe do ove lopte, Stolić, Vasilić, Ranđelović, Rakočević,
Sada Prodanić. Udarac Prodanića sa velike distance, ide lopta pored gola. Gol out je za Crvenu zvezdu i trebalo bi da nakon ubacivanja loptu u igru od strane Pavla Bekonje Jerinić odsudi kraj meča. Upravo se to i dogodilo. Dakle, Crvena zvezda je u okviru 27. kola Kadetske lige Srbije slavila na gostovanju u Borči protiv domaćeg Golea rezultatom 3:0. U prvom poluvremenu Vasilije Kostov je bio strelac jedinog gola, da bi u nastavku Aleksa Damjanović došao do 2 pogotka. Prvi je dao na asistenciju Đorđa Rankovića, drugi na asistenciju Leona Ivanovića. Crvena zvezda je slavila, sledeći meč igra 15. maja protiv Radničkog iz Niša na domaćem terenu i zbog toga ostanite u Zvezda TV jer bi tada trebalo kadeti da se okite šampionskom titulom Kadetske lige Srbije.